Kao jedan od trenutno najbitnijih projekata koji realizuje Gradska turistička organizacija Kragujevac je razvoj seoskog turizma, a grad će za seoska domaćinstva izdvojiti 5 grantova od po 200.000 dinara. Ovo je samo jedan vid podrške lokalne samouprave radu najbolje Gradske turističke organizacije u 2013. i 2014. godini. Na radnom sastanku kojem su prisustvovali predstavnici GTO-a Kragujevac i Dušan Aleksić, član gradskog veća, najavljena je i javna rasprava o izradi strateškog plana razvoja planine Rudnik, kao i postavljanje još jednog interaktivnog izloga do kraja oktobra. Nadamo se da će turistička organizacija kao i do sada imati uspešnu saradnju sa lokalnom samoupravom, zato što nam u narednom periodu predstoji završetak nekoliko važnih projekata, pre svega dodela grantova našim seoskim domaćinima, zatim završetak projekta izrade strateškog master plana, imajući u vidu da nas javna rasprava već u četvrtak očekuje ove nedelje, 9. oktobra u 17. sati u Skupštinskoj sali. Dogovorili smo se da neka dugovanja koje je grad imao prema upravnom odboru ove firme namirimo nekom metodologijom koju smo dogovorili, a što se tiče budućih projekata, dve najznačajnije stvari koje nas očekuju jesu sajam turizma, koji se održava na Šumadija sajmu i gde je Gradska turistička organizacija suorganizator. Razgovarali smo kako možemo kao Skupština grada da pomognemo da se ova manifestacija realizuje na vrhunskom nivou. I druga stvar o kojoj smo razgovarali jeste jedan projekat koji nas do kraja godine očekuje, odnosno do kraja godine treba da se realizuje, a to je pomoć za razvoj seoskog turizma. Predstojeći 6. sajam turizma i seoskog turizma, koji je ocenjen kao najbolja manifestacija u Srbiji, ne računajući Beogradski sajam, ove godine zabeležiće rekordan broj izlagača i posetilaca, najavljeno je na današnjem sastanku. Predlog rukovodstva GTO-a da ova organizacija dobije prostorije na vidljivijem i dostupnijem mestu za turiste, u narednom periodu razmatraće predstavnici lokalne samouprave.